Mi ove godine sigurni uz Mostila. Bese, mi smo odbeleleti da ste vaši u staklenicima. Ne plaše nas jabukni smotavac i grođeni moljac. Lisni mineri. Kupusari. Krumpirova zlatica. Trešnjina i lukova muva. Mostila! U svim poljoprivrednim apotekama. Poštovani gledalci, pratite Panoramu televizije Leskovac. Više hiljada građana Medveđe i okoline učestvovalo je danas na mitingu pod zastavom Slobode. Miting u organizaciji Omladine Medveđe i opštinskog veća Saveza sindikata počeo je protestnom šetnjom i puštanjem golubova. Iz ruku najmlađih žitelja Medveđe, učenika osnovne škole Božidar Stojanović Drenički, poleteli su danas golubovi uz poruku da svet ostaje deci. Poruke mira uputila je u ime mladih Medveđe Nataša Jović, profesor u ovdašnjoj srednjoj školi, koja je kazala da narod koji ima svetinje starije od civilizacije agresora nikada ne može propasti. Naše Kosovo nema cenu jer Srbi ne prodaju svetinje, manastire, crkve i groblja. Ovaj miting smo htjeli da održimo zajedno sa našim komšijama Albancima, ali oni nisu ovoga puta izrazili tu vrstu interesovanja, kazao je Ljubiša Pavlović, predsjednik opštinskog odbora Saveza sindikata u Medveđi, koji je organizovao ovaj miting. Ko nađe bolje širokom u polje, poručio je Pavlović uz konstataciju da je nerazumno takvo ponašanje onih koji su dojuče uživali sva građanska prava u ovoj državi i uz to bili ekonomski privilegovani. Živojin Stefanović, narodni poslanik i načelnik Jablaničkog okruga, kazao je da se verovalo kako se istorija ne ponavlja, ali se ona nažalost ponovila na našim prostorima u svoj najgorem obliku. Vi ovde Gornjablaničani upravo znate koja su to prava nacionalnim manjinama bila uskraćena. Jeste vi sredina koja ceo ovaj vek živi upravo sa delom šiptarske nacionalne manjine. Oni su na ovim prostorima i prostorima Srbije i Jugoslavije imali sva prava, ama baš sva, kao i srpski, crnogorski i svaki drugi narod koji živi. I imali su sve i više i bolje od nas, zato što su bili negovani i čuvani od Srba i Crnogoraca. Sada im je i to malo, ali oni su samo zloupotrebljeni u opštem ratu i ratnom huškačkoj politici koju vodi neofašizam ili novi porampirani fašizam. Ovde nisu u pitanju ni ljudska prava, ni ugroženost nacionalnih manjina, ovde nije u pitanju demokratija, ovde je u pitanju, poštovani narode, Gornje Jablanice, stvaranje novog svetskog poretka, zauzimanje prostora Balkana, a na Balkanu Srbije i Jugoslavije je tačka koja ima dalekosežne strateške ciljeve. I kada je pošao Barbarosa, i kada je pošao Hitler, i sada Clinton, upravo žele da zauzmu teritoriju, da dođu njihove trupe, kako bi vladali i komandovali istočnom Evropom, srednjom Evropom i u celini Evropom. Pa zar nas istorija, kod koje treba da učimo, ne podseća da su nas ti saveznici, pre svega Englezi i Amerikanci, ovaj kraj, a naš Leskovac 44. godine kad se rat završio bombardovali. Ti isti zikovci su noćas ponovo gađali Grdelicu da sruše Trajanski most koga je Omladina, one bivše Jugoslavije, gradila imeću vidu bratstvo i jedinstvo na ovim prostorima. Taj Blair, unuk tih takvih vojskovođa ponovo bi hteo da bombarduje i ovo već više od mjesec dana ništi naše vitalne interese. Njima nije cilj da zaštite Albance. Bombe i rakete koje bacaju nemaju jednonacionalnu oznaku. Oni ubijaju sve što je živo. Oni ne idu na vojnu silu. Oni ne idu na vojne objekte. Oni idu da unište civilne objekte, privredne objekte. Mostovi nikad nisu bili vojno-strateški. Pruge, fabrike, obdaništa. Pa zar je vojni strateški objekat bio putnički voz koji je prevozio normalne, mirne ljude, građane i kada su u Grdelici 37 nastradalo u vozu? To je najveći zločin i zločini koji se dešavaju gađajući kuću predsjednika naše države. Građani Pustoračkog kraja okupili su se danas na antiratnom mitingu u Bojniku
u znak podrške odbrani zemlje od agresije NATO-a. Miting je započeo intoniranjem himne i odavanjem pošte žrtvama agresije. Prisutnima se potom obratio Dragan Nikolić, predsjednik Skupštine opštine Bojnik. Zločinci savremenog sveta u liku zločinačke Amerike i njenih evropskih slugu bezobzirno i podmuklo pokušavaju da ugroze svetu srpsku zemlju, kolevku srpstva, Kosovo i Metohiju, raskomadaju Srbiju i ugroze jedinstvo Savezne Republike Jugoslavije. U tome neće uspjeti, jer na bastionu slobode, braniku domovine, uspravno, odlučno i nepokolebljivo stoji slavna vojska Jugoslavije na čelu sa vrhovnim komandantom Slobodanom Miloševićem, neraskidivo jedinstvo vojske i naroda, nit zajedništva srpskog i crnogorskog naroda. Politika zapadne demokratije pretvorila se u nekontrolisanu primjenu vojne sile najmoćnijih zemalja sveta radi ostvarivanja strateških ekonomskih interesa na Balkanu i u ovom delu Evrope, dodao je predsjednik Skupštine opštine Bojnik. U ime udruženja Roma ovog kraja govorio je Slobodan Cenić, sekretar udruženja, a u ime mladih prisutima se obratila učenica Jasmina Zlatković. Godinama živimo na ovim prostorima. Delimo posljednji komad hleba sa srpskom braćom i spremni smo da sa njima branimo naša zajednička ognjišta. Sedemo na svestoj nase, rođeno uz radost i muku, neko da stavi ruku. Za tuđe mi želje nemamo, a svoje, svoje ne damo, ne damo. I sa ovog skupa upućen je telegram podrške predsjedniku Savezne Republike Jugoslavije i vrhovnom komandantu oružanih snaga Slobodanu Miloševiću u odbrani Sem. Načelnik Jablaničkog okruga Živojin Stefanović, predsjednik Skupštine opštine Leskovac Nikola Jovanović i predsjednik Skupštine opštine Bojnik Dragan Nikolić obišli su juče ratne jedinice 2787 od 27 do 51 i 4445 od 5 do 8. Tom prilikom major Jojić i kapetan Marković informisali su načelnika okruga i predsjednike opštine Leskovac i Bojnik o tome da je moral u jedinicama na željenom nivou, da pripadnike krasi visoka patriotska svest i da su odlučni i spremni za izvršavanje zadataka u odbrani suvereniteta i teritorijalnog integriteta Srbije i Jugoslavije. Konstatovano je da su jedinicama obezbeđeni odgovarajući uslovi za normalno funkcionisanje, kao i da su svi vojnici dobro i zdravo. Predsjednik Skupštine opštine Leskovac Nikola Jovanović, predsjednik izvršnog odbora Budimir Stojiljković i predsjednik Veća Saveza sindikata Leskovca Hranislav Vasić danas su razgovarali o radu i delovanju u ratnim uslovima sa direktorima društvenih i javnih preduzeća, škola i ustanova. Tom prilikom ukazano je na veliku materijalnu štetu koju je pretrpela Leskovačka opština prilikom bombardovanja NATO avijacije. Kako je rečeno, procenjuje se da šteta iznosi 310 miliona dinara bez utvrđene štete na infrastrukturnim objektima. Ukazano je također da se odmah krenulo sa sanacijom objekata, naročito privatnih kuća i da je ta akcija u toku. Na sastanku je bilo reči o snabdevanju građana životnim namirnicama uz konstataciju da se stalno ulažu napori da snabdevenost osnovnim životnim namirnicama bude redovna. Pozitivno je ocenjen rad preduzeća u Leskovačkoj opštini u delu nesmetanog procesa proizvodnje sa primjerima povećanog fizičkog obima. Lokalna samouprava rečeno je mora u narednom periodu svoje poslove i zadatke da obavlja što organizovanije i efikasnije. Na sastanku je najavljeno održavanje antiratnog mitinga u organizaciji Skupštine opštine i opštinskog veća Saveza sindikata za četvrtak 29. april sa početkom u 12 časova na platovu Zanatskog centra Desert. Prema ocenama poljoprivrednih stručnjaka, stanje u voćnjacima Jablaničkog okruga koji se prostiru na 9600 hektara je zadovoljavajuća i uz primjenu odgovarajućih agrotehničkih mera očekuje se dobar rod. Na plantažama društvenih preduzeća i imanjima individualnih voćara do sada nisu zabeležene ozbiljnije pojave biljnih bolesti i štetočina. Gospodine Jovanoviću, evo pretjerali smo mjeseca aprila, pravo vrijeme da se da jedna ocjena stanja u voćnjacima, posebno kada se zna u kakvim okolnostima sada živimo i radimo. Pa što da kažem, ja sam u proizvodnji skoro 20 godina. Samo sam prisutan na našim parcelama pod voćem. Mogu reći da za ovih 20 godina nismo ni jednu godinu gdje su sve vrste voća ovako obilno cvjetali i ovako dobro ponela voća. Imali smo sada malo loš kišni period koji je možda uticao na oplodnju samih cvjetova,
tako da možda nećemo imati rekordnu godinu u rodu. I uzimajući ovu situaciju, vi što kažete, nemogućnost baš najbolje zaštite, onda nemogućnost dobro prihranjivanja, ja se ipak nadam da će to biti neka prosječna godina u rodu samog voća. Kakve preporuke mogu da date proizvođačima? Dobar voćar, do sad je, ja mislim, sve operacije koje su trebale se završio osnovnu obradu, osnovno đubrivo, onda sad je period, baš ovaj period koji nije završio prolisno prihranjivanje prolisnim đubrivom, zadnji je moment da se pristupi toj operaciji. Preporučujem za intenzivnije zasade jabuke i kruške gdje je gusta sadnja, da se ide negdje od 500 do 600 kg 27% azota, to je skana, a gdje je višnja, onda šljiva, dovoljno negdje oko 350 do 400 kg po hektaru, što omogućiti ako smo izvršili osnovno prihranjenje osnovnim đubrivom 3.15, to će biti dovoljna količina da da dovoljna količina azota za razvoj ove godine voće. U organizaciji Šumske uprave Predejane tokom protekle nedelje na području 13 katastarskih opština Grdelice i Predejana obavljeno je pošumljavanje degradiranog poljoprivrednog zemljišta. Na privatnim posjedima 35 vlasnika pošumljena je površina od 12,5 hektara, na kojoj je zasađeno 21.340 sadnica crnog i belog bora, bagrema i leski. U ovogodišnjoj akciji posebno se istakao poljoprivrednik Sveta Petković iz Padeža, koji je na dve parcele površine od 1,5 hektara zasadio preko 3.000 sadnica. Od prvog dana fašističke agresije Soldateske Atlantskog saveza na našu zemlju u tekstilnoj industriji Grdelica, uvođenjem radne obaveze za sve zaposlene, proizvodni proces odvija se samo u prvoj smeni, a rad se prekida u vreme vazdušne opasnosti. U odsustvu većeg broja mobilisanih vojnih obveznika u proizvodnim pogonima trenutno se realizuje proizvodnja više vrsta prediva, a za te poslove, kako ovdje ističu, ima dovoljno repromaterijala. Na osnovu odluke Ministarstva prosvete Republike Srbije, dekan Tehnološkog fakulteta u Leskovcu doneo je odluku o uslovima za upis kandidata u prvu godinu osnovnih studija u školskoj 1990-2000. godini. Upis će se obaviti na osnovu opšteg uspeha kandidata u srednjoj školi. Na fakultetu će postojati i kategorije student koji se finansira iz budžeta i sufinansirajući student. Pod opštim uspehom u srednjoj školi podrazumeva se zbir prosječnih ocjena iz svih predmeta u prvom, drugom, trećem i četvrtom razredu. Opšti uspeh u srednjoj školi računa se za okruživanjem na dve decimale. Mesto na jedinstvenoj rang listi određuje da li kandidat može biti upisan u prvu godinu osnovnih studija, kao i da li će biti finansiran iz budžeta ili će plaćati školarinu kao sufinansirajući student. Sufinansirajući studenti će prilikom upisa platiti školarinu u iznosu i pod uslovima koje odredi Vlada Republike Srbije. Tehnološki fakultet u Leskovcu doneo je program rada u ratnim uslovima, čija primjena počinje u ponedeljak 3. maja i trajaće do 31. maja ove godine. Za vrijeme trajanja ratnog stanja na fakultetu će biti organizovana predavanja, računske i laboratorijske vežbe, ispiti, predispitne konsultacije, diplomski ispiti i odbrane magistarskih teza i doktorskih disertacija. Predavanja, računske vežbe i pripreme za ispit organizovat će se u obliku konsultacije u vremenu od 9 do 15 časova, i to ponedeljkom iz predmeta prve godine, utorkom iz predmeta druge godine, sredom iz treće, četvrtkom iz četvrte i petkom iz predmeta pete godine. Ispiti u aprilskom ispitnom roku, koji će trajati do 31. maja ove godine, polagat će se u terminima za predavanja iz odgovarajućeg nastavnog predmeta. Svi oblici nastave, kao i polaganje ispita, održavat će se samo za vrijeme kada nije objavljena vazdušna opasnost. Odlukom Tehničko-stručne komisije Stonoteniskog saveza Jugoslavije i komesara takmičenja druge savezne lige za žene za ostali mečevi Dubočica Magma, Dubočica Goša i Magma Smederevo odigraće se u periodu do 12. maja ove godine. Uz dogovor klubova, utakmice će biti na programu u ranijim popodnevnim časovima, radnim danima. O prioritetima delovanja instruktorske službe Fudbalskog saveza Jugoslavije za televiziju Leskovac govori Ljubiša Stefanović, instruktor Fudbalskog saveza Jugoslavije za područje Istočne Srbije. Ti savez napravio je u ovom vremenskom periodu, u ratnom vremenskom periodu, jedan način rada, to je da fudbal nestane pod nazivom, tako da smo svi instruktori dobili instrukcije kako treba raditi. Ja trenutno u jugoistočnoj Srbiji već sam napravio razgovor i dogovore sa mojim instruktorima u okruzima,
oni su već počeli da ostvaruju tamo svoje ambicije da se to uradi, tako da već u Niš postoji Liga, Ratna Liga, Zaječar takođe, dok u ostalim mestima gde nisu stvorni uslovi za takav jedan rad ne postoji i neće biti. Ali sigurno jedno će stvoriti jedan rad kao što je to evo slučaj sa Leskovcem, gde nam je Dubočica Fudbalski klub izašao u susret i svi kvalitetni dečaci, pogotovo i reprezentativci Jugoslavije od pionirskog do omladinskog uzrasta, priključeni su fudbalskom klubu i rade ponedeljkom, sredom i petkom. Tako da u toj ekipi ima jednog Cenića, reprezentativca Jugoslavije, jednog Pešića, Trajkovića, da ih više ne nabrajam. U svakom slučaju, taj rad se nastavlja i čekamo bolje dane da izađemo na teren. Verovatno ćemo uspjeti i da odigramo neku kontrolnu ili trening utakmicu sa Dubovcinom i još sa nekim klubom, tako da ovaj narod, to jest naša publika, ipak vidi te izuzetno kvalitetne dečake, to jest nade jugoslovenskog fudbala. Prema poslednjim merenjima, temperatura u gradu je 20 stepeni, relativna vlažnost vazduha 50%, vazdušni pritisak 988 milibara. Duva severistočni vetar brzinom od 2 do 3 metra u sekundi. Preovlađuje oblačno i suvo vreme, a vidljivost je 30 km. Poštovani gledalci, završena je Panorama televizije Leskovac. Sledeća informativna emisija na našem programu u 21 sat i 30 minuta.